Povodom Svetskog dana čistih ruku u medicinskoj školi u Novom pazaru održan je seminar čije cilj da ukaže na to kako se redovnim i pravilnim pranjem ruku mogu preduprediti brojne zarazne bolesti. Prljave klicama zagađene ruke imaju ključni značaj u prenošenju uzročnika crjevnih, respiratornih i kožnih zaraznih bolesti. Pranje ruku sa punom je jedna od najkvalitetnijih mjera prevencije, dijareje i upale pluća, a to su bolesti koje su najodgovornije za umiranje djece od godinu dana. Moje ime je Milica Pavićević i danas ćemo vam pokazati kako se pravilno peru ruke. Za pranje ruku najbolji je tečni sapun. A ako se koristi čvrsti sapun, treba ga posle korišćenja isprati mlazom vode i čuvati tako da bude suv, rekli su učenici predavači na seminaru i dodali da je važno dobro istrljati cilokupnu površinu kože ruku. Danas smo se u školi okupili da bi demonstrirali pravilno pranje ruku. Danas se obeležava Svetski dan pranje ruku, a on je prvi put obeležen 15. oktobra 2008. godine. Svetski dan pranje ruku ima veliki međunarodni karakter. Širenje navike pranje ruku sa punom i toplom vodom može značajno doprinijeti preventivi od mnogih bolesti znate da se preko nečistih ruku prenose raznorazne bolesti a nekako smatramo da je naša škola škola koja upravo treba da se da prezentuje sve ono što je dobro, da prenosi svoja znanja drugima i da na ovaj način pokažemo javnosti koliko je važno voditi računa o ličnoj higijeni, naročito o čistim rukama. Prema podacima istraživanja u Srbiji je prethodne godine 73,8 odraslih stanovnika redovno pralo ruke, što je značajan porast u odnosu na 2000. godinu kada je to činilo 67,4